Assalamu alaikum, dobro jutro, poštovani gledatelji. Petak je 3. novembar. Sinoć, kao da je čitav Novi Pazar, svi oni koji su bili i ovdje i sa strane, svi su došli, prepune su bile ulice tokom protesta podrške palestinskom narodu. Više hiljada građana nosili su palestinske zastave uz parole Slobodna Palestina i Sandžak je uz Palestinu. Ovaj mirni skup, kako je naglašeno, izražava predstavlja primjer građanske svijesti i jedinstva u izražavanju solidarnosti sa onima koji trpe u aktualnom sukobu. Građani Novog Pazara pokazali su da je moguće izraziti svoje stavove na miran način i ukazati na značaj mira, razumijevanja i solidarnosti među narodima. Organizator skupa bilo je udruženje NISA. Za danas je najavljen skup u organizaciji Bošnjačke kulturne zajednice i Palestinske zajednice. Okupljanje u 12.30 nakon džume namaza na trgu Gazi Sabeg u Novom Pazaru. Danas, što se vremena tiče, očekuje se pogoršanje, mada toplo i vjetrovito biće u prvom dijelu dana, a onda kiša. Evo kako nas vrijeme očekuje. U našoj zemlji će sutra biti toplo i vjetrovito vrijeme, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Ujutru i prije podne malo i umjereno oblačno, samo ponegdje uz moguću slabiju kišu. Poslije podne i uveče jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom uz pad temperature. Vjetar umjeren i jak, južni i jugoistočni u Košavskom području i na planinama uz olujne udare. Krajem dana očekuje se da vjetar bude u slabljenju. Najniža dnevna temperatura od 8 do 15, najviša dnevna od 14 do 24. Biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na hronično oboljele, a najizraženije tegobe mogu osjetiti srčani bolesnici i astmatičari. Meteoropate mogu osjetiti nervozu, glavobolju i povremene bolove u kostima. Evo, prema našem grafikonu, najtoplije će biti u Priboju 23 stepena. Dakle, danas, rekli smo, neka vam se nađu kišobrani. Inače, ovo je neki period kad uvijek treba imati uz sebe kišobran. Dakle, sinoć je Novi Pazar stvarno pokazao svu svoju jačinu. Evo, fotografija kako je bilo sinoć gdje kad je održan veliki protest podrške palestinskom narodu, više hiljada građana sa palestinskim zastavama uz parole i primjer građanske svijesti i jedinstva u izražavanju solidarnosti sa palestinskim narodom, a građani su svoje stavove izrazili na miran način, ukazali na značaj mira, razumijevanja i solidarnosti među narodima. Organizator skupa bilo je udruženje NISA. Za danas je najavljen također skup u organizaciji Bošnjačke kulturne zajednice i Palestinske zajednice. Okupljanje je, to je jedna velika protestna šetnja, mirna šetnja. I okupljanje je nakon džume namaza u 12:30 na trgu Gazi Isabeg. Prelistat ćemo štampu, kako ste i navikli. Krenut ćemo od dnevnog lista Danas. Naslovnica, kraj mimikrije, na djelu ogoljavanje režima. Ponovno okupljanje radikalske trojke, Šešelj, Vučić, Nikolić. U fokusu, da li su obrazovne ustanove 6 mjeseci od masovnog ubistva u Vračarskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar bezbjednija mjesta? U škole se uselio strah, tu i tamo su angažovani novi stručni saradnici, ali se promjena ne osjeća. Apsolutna medijska dominacija Aleksandra Vučića u izbornim kampanjama u proteklih 10 godina, predsjednička kampanja i opozicija bez ikakve zastupljenosti, 9. strana. 4. vanredni izbori za 12 godina, samo jedni parlamentarni izbori u tom periodu bili su redovni. Predaja liste
Predaja lista traje sve do 26. novembra. Redoslijed na izbornom listiću ne određuje se žrijebom kao za predsjedničke izbore, nego po vremenu proglašenja liste. Časova i peta strana također rezervirani za Politiku, Društvo. Učesnici konferencije povodom obilježavanja Dana borbe protiv nekažnjivosti i zločina nad novinarima pozvali sud da okonča agoniju objaviti presudu za ubistvo Slavka Ćuruvije. Presuda koja je donesena prije 8 mjeseci, a o kojoj se šuti. Također jedan ovakav skup održan je jučer i u Novom Pazaru. Obustava rada zaposlenih u Pošti Srbije ušla je u 10. dan. U protestu je većina radnih jedinica. Nepovoljni su aneksi, primještanje zaposlenih u druge jedinice. Jedinice dijalog na 10. i 11. strani. Ljekarsku grešku teško je dokazati, a sudski sporovi traju godinama. Ljudski život vrijedi 900.000 dinara. Procedura i onda naravno procedura u slučaju prijave ljekarske greške. 16. i 17. strana Globus. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uskoro preduzelo je konkretno korake u slučaju Davida Dragičević i prema najavama uskoro hapšenje odgovornih. Također jedno misteriozno ubistvo mladog momka i proces koji godinama već traje. I tako dalje, ekonomija. Vlada Srbije za 4 godine po prijedlogu predsjednika države čak 15 puta davala građanima po 100 i 200 eura, ali i po 5.000 dinara. Zatim kultura i ostali sadržaji koji čitate u dnevnom listu danas. Politika. Naslovnica Srpska napredna stranka prva predala listu. Kandidaturu Aleksandar Vučić, Srbija ne smije da stane, podržalo je 92.637 građana. Potpisi i podrške sa okupljeni su širom zemlje za manje od 4 sata. Dalje, nova krivična prijava protiv 51 oficira JNA, Hrvatska NVO, traži istragu zločina u Vukovaru. To je državni projekat. Hrvatsko pravosuđe će proganjati i osuditi sve koji su se suprotstavili oružanoj secesiji, kaže za Politiku advokat Dušan Bratić. Muke ruskih bogataša na zapadu, oligarsi se vraćaju kući. Iako su pokušavali da se ograde od Putina, većina milijardera iz Rusije nije uspjela da izdejstvuje skidanje sa lista sankcionisanih u Sjedinjenim državama, Evropskoj uniji i Velikoj Britaniji. Druga i treća strana, Ankara i Tel Aviv sve više zaoštravaju diplomatski rat. Turska strahuje da bi sukobi u Gazi mogli da se preliju u susjedne zemlje, prije svega Siriju, Liban, Jordan, što bi izazvalo novi talas izbjeglica, ali i, kako se navodi, terorizma događaja i dana. Dakle, zahuktava se predizborna kampanja, Društvo, naš kofer za Evropsku uniju. Srbija treba Evropskoj uniji da pokaže svoja bogatstva od istorije, kulture i borbe za slobodu te Evrope do ljudi, trgovine, industrije, nauke i novih tehnologija. Zatim Hronika i Društvo, Matematički institut stanu među elitnim u Evropi. Ekonomija, zarade službenika od 36.718 do 146.085 dinara. Pored zarade, državni službenici imaju pravo na naknadu plate dok koriste godišnji odmor i plaćeno odsustvo kao i u slučaju bolesti i povrede na radu, i to u visini od 100% osnovne plate. Gas kao prelazno gorivo do zelene energije, razlika između prosječne plate i potrošačke korpe 100 eura. Prosječnoj tročlanoj porodici u Srbiji neophodno je 100.000 dinara da bi zadovoljila osnovne potrebe kad je riječ o namirnicama, obrazovanju, zdravstvenim uslugama i prevozu, i to pod uslovom da niste podstanar.
i tako dalje. Eto, to su neki od naslova koje čitate u Politici. Večernje novosti, naslovnica, naprednjaci, dakle izbori 2023. SNS predao listu sa 92.637 potpisa, lider SSP-a ne odustaje, Đilas se za sankcije protiv Rusije, United Media, Šolak ukinuo spotove vlasti. I druga i treća strana. Republikanci žestoko optužuju Bajdena na Joe-ovom kontu 40.000 opranih dolara iz Kine. Nakon Banjske, šta se dešavalo? Kurti još krije kako su ubijena trojica Srba od sukoba. Prošlo 40 dana, to je naslovnica večernjih novosti. Druga i treća strana, dakle, vezana za izbore, Politika. Vučić o špekulacijama dijela medija da će staviti paraf na sporazum sa, kako se kaže, lažnom državom. Nikad neću potpisati neovisnost Kosova. Ekonomija. Farmeri strahuju od uvoza bez kontrole. Da nema državne premije od 19 dinara, već bi se mljekarstvo urušilo. Litar mlijeka u radnji košta 150, a iz uvoza 0,90 centi, što je oko 105 dinara. Ključan je razvoj mliječnog govedarstva. Dakle, ukinuti prelivanje na mlijeko, proizvođači zabrinuti. Oranice skuplje nego prošle godine. Posjete Srbiji, zemlju posjetilo 406.923 gosta. Turisti, kažu, vole Beograd. Interkonekcija Srbije i Bugarske za protok plavog energenta u završnoj fazi radova. Gasovod gotov u novembru. To će omogućiti pristup gasu iz Azerbejdžana i Grčke. Dogovaraju se ugovori sa Bakuom. I tako dalje, eto, to su urađena i studija koja bi mogla ubrzati proces ozakonjenja ovim tempom legalizacija za 40 godina. Čak 2,7 miliona zdanja iz različitih razloga nije upisano u knjige ili svaki drugi objekat. U lokalnim samoupravama svaki zaposleni godišnje obradi tek 24 predmeta, a 5 zakona je do sad doneseno. Svijet, svijet i susjedi i drugi naslovi koji čitate u večernjim novostima. Eto, to su neki od naslova, dakle, koje pišu neke od izdanja dnevnih listova. Mi, naravno, prilistavamo večernje, prilistavamo Politiku i Danas. Vi, ako ćete na put, neka vam je sretan put. Naravno, napominjemo vas da je obavezna upotreba zimske opreme za vozila. Obavezne su zimske gume. Povedite računa da ne biste plaćali velike kazne, a uopšte nisu male. 8 je sati, sad će 8:15. Mi ćemo jutros da pričamo još jednom dobrom projektu. Naravno, Univerziteta u Novom Pazaru, jedna tribina koja će biti održana uskoro, vještačka inteligencija, kome kako je namijenjena, dakle, ta tribina. I što je vrlo bitno da pričamo i da dovodimo stručnjake koji će nam o tome govoriti, zajedno sa stručnjacima koje mi imamo ovdje. A razgovarat ćemo i počinje sutra memorialni turnir u čast rahmetli muftije Muamera Efendije Zukorlića. Turnir u malom fudbalu, obavljen je žlijeb. Dakle, sutra je otvorenje u 10 u Pendiku. Prve utakmice su u 11 sati. U nedjelju je kraj, bit će proglašen pobjednik. Brojne su ekipe ne samo iz Sandžaka i Srbije, nego iz svih gradova u regiji, jedno veliko interesovanje, baš onako kako i priliči organizacija, kako i priliči veličini, kako bi bio rahmetli muftija Muamer Efendije Zukorlić. Ostanite s nama da vidimo što kažu iz Automoto Saveza kakvo je stanje na cestama u Srbiji. Naš gost, docent dr. James Bajramović, Centar za preduzetništvo i inovacije pri Univerzitetu u Novom Pazaru. Assalamu alaikum, dobrodošli.
Hvala vam puno na pozivu. Vi kako ste i najavili, znači kad je osnovan centar za preduzetništvo i inovacije, najavili ste da će to biti prilika da se upoznajemo sa onim što je aktuelno, da dovodimo stručnjake iz tih različitih oblasti. I evo ovo je sad jedan primjer, znači vještačka inteligencija, start-up i izlazak na berzu 9. novembra sa stručnjakom, dakle predavač Vladimir Đukanović. To će biti u 13 sati. Kakav je ovo događaj? Da. Najprije hvala na pozivu. Dakle, univerzitet je donio odluku negde 4. ili 5. sad se već ne sećam oktobra da osnuje Centar za preduzetništvo i inovacije, gde je osnovni cilj da pokušamo, a nadam se i uspemo, da povežemo privrednike, preduzetnike sa nekim novim idejama. Ono što smo, jesmo svedoci smo tog ubrzanog razvoja veštačke inteligencije i evo mjesec dana posle otvaranja centra pokušali smo da dovedemo neko, hajde da kažemo, zvučno ime iz tog nekog sektora. Tako smo odlučili i dogovorili 9. novembra da na univerzitetu u prostorijama gostuje Vladimir Đukanović. Nije u pitanju političar, pošto se pravi veoma, imaju, jel tako, slično ime, odnosno isto ime, pardon. Znači, u pitanju je čovjek koji je radio na Wall Streetu, koji je radio za JP Morgan, jednu od najvećih finansijskih institucija na svetu, dugo godina radio za njih. Sada ima i neke svoje investicione fondove, ima neke svoje firme. Međutim, mi smo njega pre svega pozvali zato što je i pisac jednog science fiction romana, znači naučne fantastike, gde govori o veštačkoj inteligenciji. Znači, mi smo sad već u ovom periodu dobili određeni niz aplikacija za koje sad već stručnjaci govore da će da izmene svet i da je, ako možda mi još nismo ušli u tu tehnološku revoluciju 4.0, već smo na pragu nove revolucije koju neki već nazivaju 5.0, odnosno primjena veštačke inteligencije u samoj i privredi i u redovnom životu. Tako da, bit će veoma zanimljivo da oni koji dođu na taj događaj mogu u tom direktnom kontaktu sa nekom osobom iz takvog visokog finansijskog miljeja da steknu i čuju šta on misli o toj novoj tehnologiji. Naravno, sve nove tehnologije imaju svoje prednosti, imaju opasnosti i sve to što ide sa tim. Međutim, cilj je da lokalnim preduzetnicima mi ukažemo na neke nove trendove. Naravno, ovi koji se bave IT-em mnogo bolje znaju o savremenim tehnologijama, ali ono što im možda hvali jeste ta promocija preduzetništva i to kretanje ka berzama. Na koji način? Berza je za nas poprilično nepoznata. Koliko, evo, što vi kažete, vjerovatno imate informacije, izuzev nekih privatnika, drugih firmi izašlo na berzu? Pa mi, faktički, ako govorimo o srpskoj berzi, berzi Republike Srbije, Belexu, do pre par godina smo imali jednu firmu na lokalu koja se kotirala na toj berzi i ona se kotirala iz jednostavnog razloga zato što je bila privatizowana firma, pa su te akcije koje je otkupio privatnik morale da budu na berzi, pa je mora da prođe jedan period dok on ne otkupi sve akcije od malih akcionara. Odnosno, da kažemo, to je bilo neko prinudno prisustvo naših firmi na berzi, u stvari naše firme. Govorim opet prema mom saznanju, možda ja grešim i možda će me neko ispraviti. Međutim, ono što mi nemamo da poput nekih beogradskih firmi ili firmi iz centralne i severne Srbije, neko napravi neki proizvod, napravi neku firmu, izađe na berzu,
i posle jednog perioda proda tu firmu, unovči se dobro i krene da radi nešto drugo, jer jedno od... Obrne biznis, jel? Jedno od, da, upravo to. Pa to je i cilj samog biznisa. Nije cilj biznisa, pogotovo ovakvih tehnoloških, da vi godinama držite supermarketu ili neki mini market u vašem sokaku i da čitav životni vek provedete u tom marketu. Cilj startupova je da se napravi neki proizvod, da se napravi neka aplikacija, nešto novo, nešto što je nekome potrebno, da se to valorizuje na tržištu, da se unovči, da se sa tim novcem pokrene nešto novo. Znači, evo, ajde da krenemo od nekih najpoznatijih aplikacija koje znamo. YouTube nije izmislio Google. YouTube su izmislili neki studenti koji su krenuli sa tim projektom u nekoj garaži, a potom su imali ponudu od jednih, drugih, trećih, izabrali Google, unovčili se i krenuli dalje. Dakle, cilj kod osnivanja Centra za preduzetništvo i inovacije jeste upravo promocija ovakvih ideje. Naravno da mi sad tu imamo neke te floskule o berzi, tamo su kapitalisti, tamo su, ne znam, rad sa kamatom, rad sa nekim nepoželjnim instrumentima, ne znam, oni pljačkaju društvo i tako dalje. Da se ostavimo sad mi tih nekih stigmatskih pravila, se držimo onoga što je potrebno našem podneblju. Mi sigurno da ovde na lokalu imamo veoma veliki broj dece koji su talentovane za programiranje i ono što je dobro, što je sad krenula ta priča oko Smart City-a i oko svih tih organizacija koje daje podršku IT-u. Međutim, ono što je možda problematično jeste što to nije krenulo mnogo ranije. Jer, kao što profesor Plojević govori, šta je potrebno za IT? Potreban je laptop i konekcija i naravno znanje tog nekog programera. Zato smo mi još pre par godina, kad smo krenuli proces akreditacije, ovde govorim na univerzitetu, bukvalno, ajde da kažem, izmislili novi smer koji se zove poslovna informatika, gde smo sa jedne strane spojili ekonomiju i informatiku i nastalo potpuno nešto novo. Da bi sad otešli korak i dalje i spojili departman za ekonomske nauke i departman za računarske nauke u departman za ekonomsko-računarske nauke. Zato što svet ide u tom pravcu, ne sad samo globalizacije, nego razvoja tih novih tehnologija koje će menjati naš život i naše poimanje svega. Znači, vrlo verovatno da će se ubrzo desiti, i to se u stvari u bankarskom sektoru već i dešava, da vi kad kontaktirate preko sajta tu neku banku, vi uopšte ne čatate, ne komunicirate sa živim bićem, vi komunicirate sa tom nekom veštačkom inteligencijom, sa tim chat botovima koji vam daju sve te neophodne informacije. Oni su programirane da na određena pitanja odgovore na određeni način. Naravno, tu će sad neko postaviti pitanje, pa da, ali gubitak poslova i tome slično. Gubitak poslova je nešto što, naravno, prati razvoj tehnologije. Mi smo prošle godine ovde na univerzitetu imali gostovanja iz Sarajeva, gde su bile prezentacije same robotike. Znači, to je bio profesor Isak. Robotika je takođe nešto u čemu zapadni svet i razvijeni svet, pa i kineski svet, ide mnogo dalje, sigurno i od naše države, tu dosta zaostajemo. I ovakav jedan roman u stvari govori o tome šta će se desiti kada se veštačka inteligencija umreži sa robotikom.
Pazite, mi sad pričamo o tome šta će da se desi kad se vještačka inteligencija umreži sa robotikom. Međutim, kad pričamo, mi moramo da pričamo kako da mi nadoknadimo ono vrijeme koje smo izgubili. Dosta zaostajemo i trčimo da bismo sustigli, jel? Pa nam nekad i neki termini prosto ne budu jasni. Vi ste sad malo pojasnili ekonomski i računarski, recimo, smjer. Šta to sad znači? Prosto je to tako zanimljivo. Jedno bez drugog očito nespojivo, jer spajate sad smjerove, jel? Ne, u okviru samog departmana i dalje postoji poslovna ekonomija, i dalje postoji informatika, ali postoji taj novi smer koji kažemo poslovna informatika, gdje studenti izučavaju i određene predmete iz ekonomije, ali izučavaju i predmete iz informatike. Znači, oni će sutra biti osposobljeni da programiraju programe koji su pre svega neophodni za poslovnu svrhu. Ali, opet, cilj jednog osnivanja ovakvog centra je bio da ukaže i na potrebu novih smerova. Znači, veštačka inteligencija je nešto što je sad već tu, znači nije sad nekakva stigma i dogma o nečemu što će tek da se pojavi, već nešto što je već tu. Republika Srbija se nalazi na nekom 52. mestu prema podacima iz 21. malo su zaostali podaci, naravno slažem se, dok na primjer Bosna i Hercegovina je na 96. mestu prema toj spremnosti da se uključuju te tokove sa veštačkom inteligencijom. Šta to znači sad kad kažemo da smo na tom mjestu? Opet, sad koliko već to ima zemalja? Koliko naših ljudi u tom računarskom svetu je spremno i govori i programira i radi na tom polju. Je li to već relativno visoko mjesto? Koliko ima na toj rang listi uopšte zemalja? Da možemo da govorimo da neka skamo mnogo? Pre svega treba da govorimo o našem lokalnom mjestu u toj priči. Dakle, zato kažem, odlična je stvar što se stvara Smart City, odlična je stvar što sad postoje brojne organizacije za podršku start-upovima u tom IT sektoru. Međutim, moramo da budemo iskreni, loša je stvar što ta priča nije krenula ranije. Što smo mi sad propustili nekih 10 godina, znači za tih 10 godina tu je moglo da bude mnogo uspešnih priča. Naravno, sigurno da postoje mnogo naše talentovane dece, bili ljudi koji su u tom IT sektoru, koji već rade za neke druge firme i cilj je da se podstaknu što više, da oni se možda i odreknu rada za te neke velike organizacije i da razmišljaju o tim sopstvenim aplikacijama i stvaranju tih start-upova i izlasku na berzu. Ta berza još uvek se kod nas vidi kao nešto previše daleko i međutim sa svim ovim tehnologijama to je jedna prosto, ne da kažemo baš jednostavna stvar, ali uređena stvar. Bez koje se ne može, očito. Ali moram da se vratim, ja bih voljela da vi malo pojasnite to. Znači, one stigme koje nas prate. Mi moramo da sustignemo tih 10 godina koliko kasnimo. Opet imamo dobre stručnjake i vi stvarno idete naprijed. Dosta toga sad, pametna zgrada za pametne mozgove, tako smo je nazvali prije neki dan tokom gostovanja u prostoročnom sudnjem Plojića. Znači, sustižemo se mi, ali koliko nas opet stigme neke ograničavaju? Ima li potrebe za stigmatizacijom? Pa naravno da svaka tehnologija sa sobom vuče određene probleme. Mi sad, kad govorimo, na primjer, o položaju našeg sela, naravno da naša sela bez, ono što smo više puta pričali, bez infrastrukture ne mogu da budu konkurentna. Međutim, hajde da nađemo šta je to ono u čemu mi možemo da budemo konkurentni. U čemu? Jeste došli do... Znači, IT sektor je sigurno nešto u čemu brojni naši mladi ljudi mogu da se nađu. I odlična je stvar što se pojavilo
mnogo projekata koji promovišu IT sektor i tu čitavu zajednicu, tu čitavu priču među najmlađom populacijom. Odlične su stvari što, i to je, na primjer, dobro da i da gledalci znaju, da na ministarstvu imate određene specijalizovane sajtove za učenje uz podršku Ministarstva prosvete i nauke, mada su to sad dva odvojena ministarstva, uz njihovu podršku gde deca mogu da nauče osnove određenih programiranja. Veoma je dobra stvar što sad na društvenim mrežama se pojavljuju brojne školice za učenje osnove informatike i te informatičke pismenosti i samog koncepta programiranja. Dakle, neke zemlje poput, aj sad ne možemo baš da se upoređujemo sa njima, u tom IT sektoru koji su najviše zastupljene su Indija i tako dalje. Znači, ako oni ljudi tamo, ne znam odakle, iz neke provincije u Indiji gde nema ni vode, gde nema ni asfalta i tako dalje, su uhvatili taj korak i taj priključak sa IT industrijom, onda mi sigurno imamo mnogo, mnogo bolju mogućnost da se još jače prihvatimo za to. I ono što je bilo veoma zanimljivo, obično kad se organizuju ovakvi događaji, pa dođu predstavnici, jel tako, akademske zajednice, dođu studenti, dođe tuk tak neki preduzetnik i ono što nam je posebno drago, da kad je u pitanju ovaj čovjek Vladimir Đukanović, za dva dana nam se prijavio taj maksimalni broj učesnika koji mogu da prisustvuju, pošto smo ograničili to na 40-50 ljudi i tih 50 ljudi se prijavilo. Da, izbor dobrog predavača je vrlo bitan. Vi se i tekako poznajete između sebe, jel? U ovim krugovima. Naravno i to, ali upravo je ta jedna svetlost tu koju ja vidim, to je jedno svetlo na kraju tunela, da i ti ljudi koji su preduzetnici u toj oblasti i IT-a i programiranja, ovakve neke događaje, znači, vide ko veoma bitno i želeo da odvoje svoje vreme, na kraju krajeva i to njihovo vreme je novac, jer za to vreme bi oni mogli tako nešto drugo da urade, žele da odvoje to svoje vreme da čuju nešto na tom polju. I kada smo napravili taj kontakt sa Vladimirom Đukanovićem, on se odmah odazvao, tako da odmah vidite te neke pozitivne vibracije, što bi se reklo, smo predložili to, ok, ti sad najviše pričaš o veštačkoj inteligenciji, međutim i naši stručnjaci ponešto znaju o tome, eto, ispostavilo se da su neki naši profesori u top tim istraživačima u oblasti veštačke inteligencije. Mi smo ga zamolili da poseban akcenat stavimo i na to izlazak na berzu. Jer to je jedan segment koji nama poprilično nedostaje. Naprimjer, ta kupovina na berzi, pošto smo malo počeli da pričamo o tome, je sada poprilično, da kažemo, uređena i jednostavna. Jednostavno u kom smislu? Odete u jednu od banaka, potpišete ugovor sa bankom, dobijete svog brokera, potpišete ugovor sa njim i vi njemu dajete instrukcije šta da kupi, šta da proda i tome slično. I znači vi odavde iz Novog Pazara putem maila, posle samo ta dva odlaska u banku, možete da kupite akcije bilo koje svetske firme. Bilo da govorimo o firmi u Japanu, bilo da govorimo o firmi u Kini i koje se kotiraju na nekim kineskim berzama, bilo da govorimo o kompaniji koje se kotira na neku londonsku berzu, bilo da govorimo o nekim akcijama koje se kotiraju na Nasdaqu, njujorškoj berzi ili nekoj drugoj američkoj berzi. Jer mi više puta govorimo da je svet globalno selo,
i on je stvarno to postao putem svih ovih informatičkih platformi dostupan i to je neka intencija koju mi kao centar želimo da guramo u nekom narednom periodu. Ima li, recimo, zainteresovani koji vam se već prijavljuju da bi voljeli da uđu u takav jedan biznis? Biznis? Jeste. Pa, mi smo od osnivanja samog centra, sad tu ulazimo u drugu priču, imali odmah na početku jednu meetup radionicu gde je bio baš gostujući profesor, odnosno predavač profesor Šepsudin Plojević iz NIT-a, i tada je bio aktualan, to su bili programi vlade za grantove, odnosno nekih vladinih organizacija koje je vlada ustanovila da daju određene grantove koje su dobili od Švajcaraca i nekih drugih organizacija. I ono što je veoma pozitivno, da se jedna grupa studenata odazvala tom pozivu. Naravno, neko će da kaže samo jedna, ali mi smo imali relativno kratak vremenski period. Znači, centar je otvoren petog, konkurs je trajao, čini mi se, do 11. oktobra, znači svega smo imali šest dana da ispromovišemo događaj i da, uslovno rečeno, sugerišemo nekim našim studentima da se prijave. Jedna grupa se prijavila, 5-6 studenata, čekaju sad poziv da vide da li su prošli u tu prvu fazu programa Rising Starts. Nadam se da jesu. I ono posebno što je profesor Plojević istakao prilikom te meetup radionice, jeste činjenica da svi ti kandidati konkurišu ne imenom prezimenom, nego dobiju određene brojeve, tako da ti eventualni mentori i ocenjivači ne znaju ništa o njima, tako da to je odlična stvar, znači da se smanjuje ta neka teorija zavere kako mi ne možemo, kako nam neko nešto ne da ili tome slično. Ali su se već pojavile određene informacije da je 75% tih projekata za inovacije otišlo u glavni grad, odnosno Beograd. To nam je uvijek problem. Znači, zato mi malim sredinama, koliko mi sad moramo da se nametnemo kao dobri, kvalitetni, gdje prosto ne možete da nas izbjegnete u tom investiranju, ulaganju? Pa to je naš, da kažemo, problem u svim poljima, je li tako? Nalazimo se na nekoj, ajde da kažem, da ne budem previše strog, periferiji države. Nemamo prugu, nemamo autoput, eto, neke informacije treba da dobijemo brze saobraćajnice. Vlada je pre par dana usvojila taj neki izveštaj o kategorizaciji. Dobro, ali sad to dok se napravi, upravo tome. I mladi prosto gube želju. Gube želju, odlaze u inostranstvo. Ono što je IT, čemu je dobar, što vi možete iz Pazara da radite za brojne druge firme, neko svoje slobodno vreme da koristite za razvoj neke druge priče, i to je ono što mi pokušavamo da nametnemo u nekom narednom periodu. Naravno, to se dešava i bez nas, ali nadamo se da će i centar, pored svih ovih drugih organizacija i sam univerzitet, dati veliki doprinos, bilo kroz ove događaje, bilo kroz neke događaje koji su bili pre. Jer malo pre smo počeli da pričamo o robotici. Robotika je već tu na pragu, već sada se pojavljuju snimci, dokle su kompanije poput Tesla i Boston Robotica stigle. Znači, vi već sad imate gotovo autonomne robote koji mogu da rade yoga vežbe i, znači, neverovatne stvari, ili da slažu kockice pomoću veštačke inteligencije, i koliko je ta robotika otišla napred. A koliko mi kaskamo sad? U robotici sigurno da kaskamo mnogo više. Mnogo više od ovih 10 godina. I tu treba možda mnogo više sredstava da uhvatimo priključak. Centar će pokušati zajedno sa univerzitetom da mi razvijemo i tu priču oko robotike. To su bili neki saveti tih
stručnjaka koji su prošle godine dolazili na univerzitet iz Bosne i Hercegovine, koji su dali savete kako da univerzitet izvrši promociju same robotike. To je još jedan od sektora koji će sigurno biti visoko plaćen i visoko profitabilan. Ovo predstavlja jedan poziv i našim privrednicima koji poseduju novac, da polako razmišljaju ulaganjima u neke druge oblasti, ne moraju to samo da budu nekretnine, zemljište i tako dalje, mogu biti ti planovi određenih kreativnih i ambicioznih ljudi, pogotovo iz IT sektora, jer, na primjer, postoje projekat države, tu smo zakasnili jer je bio, kažem, taj relativno kratak period, ali nadamo se da će posle izbora biti novih poziva i novih grantova u tom smislu. Kad kažemo grant, to su znači bespovratna sredstva. A ovaj jedan projekat Katapult je pogotovo bio specifičan. Katapult? Tako se zvao, koji je govorio o pokretanju ne baš start-upa iznova, nego neke, znači podržavanja već neke postojeće IT priče, mada oni tu kažu da ne mora da bude to IT priča, da to može da bude neka inovativna priča, ali obično se inovativne priče vezuju za IT sektor, odnosno za te informatičke aplikacije i računarstvo i tome slično. I šta je govorio taj projekat? Mi vam dajemo do 300.000 eura ako vi nađete nekog ko će da uloži 300.000 eura. Znači, potencijalno naši ljudi su propustili šansu da pokrenu i priču do 600.000 eura. To bi već bili neki ozbiljni projekti u IT industriji. Dakle, sredstava ima, jer i sama Evropa poprilično kaska za tim, pogotovo veštačkom inteligencijom. Oni su pokrenuli jedan projekat iz Digitalna Evropa da bi baš probudili Evropljane da uzmu priključak u tom sektoru IT industrije. Tako da će u narednom periodu centar raditi na tom polju promocije preduzetništva i tih IT ideja i svega toga, ali i naravno podrške brojnim našim privrednicima koji se usude na tom polju da bilo kroz informacije o grantovima, bilo kroz zajedničke aplikacije, bilo kroz... Niko neće prvi, što mislite? Pazite, teško se ko odlučuje da krene u nešto što mu je nepoznato i što mu je izazovno da krene prvi i da rizikuje. Znači, moramo biti uporni, što više o tome pričat, i kad bi se neko odvažio da napravi, da prvi uđe u tu priču i kad bi postigao uspjeh, sve bi postigao lakše. Pa mi već imamo ljude koji na tom polju postižu velike uspehe. Postoje informacije o brojnim našim sugrađanima koji zarađuju poprilično velike novce na tom polju informacionih tehnologija, tako da nije da je nama to strano. I postoje već neke razvijene aplikacije, ali znači naš poziv je hajde da razvijemo visoko profitabilne aplikacije, hajde da vidimo kako da vi izađete na domaće, strane, berze, kako da uhvatimo korak sa savremenim svetom. Pogotovo budući da Sandžak ima veliku emigraciju, ima veliki broj stanovništva, nalazimo se od Novog Zelanda pa do Amerike, o evropskim zemljama, da ne govorimo tu smo u velikom broju. Znači, ovo je neki poziv i našim privrednicima, vlasnicima kapitala, da vidimo kako da povežemo njihov novac i njihove interese, jer svakome je interes da uloži u nešto što može vratiti sredstva. Jer ako je neko kupio, evo mi smo imali pre par meseci, jel tako, kupovinu neke nekretnine, lokala negde u Novom Pazaru, nije bitno sad gde šta, držimo apsolutni rekord
u Srbiji po najskuplje plaćenom kvadratu poslovnog prostora, koji kad se podeli taj iznos od 2 miliona eura na tu površinu, ispada da to je nešto 23 hiljade eura za jedan kvadrat. Ne ulazim ja sad u... Nećemo sad otvora druge teme, samo nego, znači ja da zaokružimo ovu priču. Intencija mi je, znači mi imamo ljude koji imaju ogromne svote novca. Znači ako je neko imao 2 miliona eura da uloži u jedan, ja bih ga ipak nazvao lokalčić, uz dužno poštovanje na sve to, jer to nije neka velika površina, kako sam razumio, oko 100 kvadrata, onda hajde da vidimo da li ti ljudi zajedno sa ovim kreativnim ljudima mogu da naprave neku priču i da zarade mnogo veće novce, da taj prinos na kapital, ono što mi u investicionom menadžmentu zovemo ROI, odnosno Return on Investment, odnosno prinos na kapital, ne bude kao u ovom slučaju dosta godina. Jer ako ste vi kupili lokal za 2 miliona eura, a izdajete ga, pa evo da kažemo, i za 5.000 eura, koliko godina treba se vrati taj novac? Da, bez obzira na koju cijenu, jeste. U IT sektoru taj ROI, odnosno return on investment, odnosno povraćaj na investiciji, da prevedemo na naš jezik, je mnogo kraći. Taj period, da li ta aplikacija postiže uspeh ili ne postiže uspeh, je mnogo brži. Naravno, neki će naši da kažu, pa da, ali nema ništa bez ulaganja u zemlju, bez ulaganja u stoku. To su one naše neke navike, to je ona neka naša standardna priča. Mi moramo prosto da se nekako, da se restartujemo, da se prilagodimo nečem što je novo. Evo, Centar za inovacije i preduzetništvo je jedna dobra prilika. Znači, mi smo jutros otvorili mnogo tema, mnogo mogućnosti za razmišljanje. Da ostanemo na ovom, da vidimo sad kako će izgledati ovo predavanje koje ste najavili 9. Vladimir Đukanović, vaš je gost. I svakako da nastavimo sa ovom pričom. Hajdemo načinima da po segmentima pojednostavljujemo ljudima priču i da insistiramo. I da predstavljamo, promovišemo pozitivne primjere. Jer vi, ja, dok ne vidimo nešto dobro, dok se mi ne zadivimo, prosto nećemo ići dalje. Neki ćemo stalno kaskati, reći odlično, divno, ali dok ne vidimo da je nešto sigurno... Da, ali vreme prolazi. Kažem, odlična je stvar što je Smart City pokrenut, odlične su stvari što imamo mnogo veći broj tih organizacija koje daju podršku informatičkoj pismenosti. Trebamo što pre uhvatiti taj korak. Odlična je stvar što je univerzitet na vreme, znači govorimo još pre par godina, prepoznao šta je to što je našem tržištu potrebno i hajde da radimo na tom polju. Centar za preduzetništvo tu i za određene druge stvari, za konsultantske usluge, za izradu biznis planova, za pomoć prilikom apliciranja za sredstva i tako dalje. Naravno, pošto smo pod ingerencijom islamske organizacije, odnosno islamske zajednice, odlučili smo da ne učestvujemo u projektima koji se tiču kamate, jer bi to ipak se kosilo sa onom osnovnom islamskom idejom koju promovišemo, jel tako, kroz islamsku zajednicu. I bilo bi suprotno određenim pravilima, ali naravno tu su određene organizacije koje daju bespovratna sredstva ili organizacije koje subvencionišu kredite, odnosno subvencionišu taj deo kamatnih stopa, tako da centar će u narednom periodu raditi i na tom polju, radit će i na polju promocije samog zapošljavanja studenata i studentske prakse, tako da vidjet ćemo gde će to sve voditi. Tako je, hvala vam lijepo za ovaj razgovor. I u svakom slučaju, hajde, evo prilika, hajde da se pokrenemo, da radimo, da nešto napravimo dobro i kvalitetno, i pa treba malo i riskirati na tom putu prema uspjehu. Ostanite s nama. I pričamo, poštovani gledatelji, u nastavku o onome o čemu smo još ranije govorili i najavljivali. Svi nestrpljivo čekaju sutra,
kad počinje turnir u memorialni turnir u malom fudbalu u znak sjećanja na rahmetli muftiju Muamera efendiju Zukorlića. Pričali smo o tome, o čitavoj organizaciji, kako će sve da izgleda, ali evo sad obavljen je i ždrijeb. Znači sad je sve nekako utanačeno i sad imamo kompletan jedan spisak takmičara, ekipa koji igraju i sve ostalo je već poznato. O tome ćemo sa našim gostom, slobodno ga mogu najaviti, kao alfu i omegu organizacionog odbora memorialnog turnira. Ifeta Ličković, assalamu alaikum. Dobrodošli. Hvala, mnogo ste truda uložili. Stvarno, svima nam je bitno, naravno, da ovaj turnir bude perfektan prosto. Kako je bio i čovjek u čiju čast se i igra fudbal, a volio je fudbal. A igraju ga svi, znači igraju ga ne samo Sandžaklije, već naši ljudi koji cijene njegovo djelo, sve ono što je on učinio širom Srbije. Igraju ga, ovdje dolaze ekipa iz Bosne i Hercegovine, dolaze iz Hrvatske, doći će iz dijaspore. Dakle, jedan veliki događaj u Novom Pazaru u Pendiku od subotu i nedjelju. Tako je. Znači, nakon nekog perioda gdje smo stvarno dali maksimum od sebe, evo polako se bliži i sami dan turnira. Kao što rekao ste, bio je žrijeb preksinoć, izvučeni su parovi koji će igrati u nokaut sistemu. Manje više sve je poznato. Što se tiče nas, organizatora, uglavnom smo sve ispremili što je potrebno. Obezbijedili smo poklone za sve učesnike, nagrade. Danas smo išli u hali Pendik da ponovo vidimo kakva je situacija sa halom, ili sve spremno sa displejem, sa ozvučenjem i tako dalje. Znači, to su neke, vršimo posljednje pripreme pred sami turnir. Što se tiče ekipa, kao što rekao ste, pomenuo ste da dolaze iz Bosne i Hercegovine, tako imamo par ekipa iz Bosne i Hercegovine. Pomenuo ste Vojvodinu, nažalost, ekipa iz Vojvodine nam je otkazala dan prije žrijeba zbog izostanaka većinu igrača, imaju utakmicu u subotu i nedelju, a i jednog smrtnog slučaja, otac jednog igrača je preselio. Tako da smo uskraćeni njihovim dolaskom. Također i nama veoma draga ekipa iz Srebrenice nam je otkazala zbog nemogućnosti da dođu. Nešto sličnih problema kao i kod ovih igrača, im se nekakvi povrijedili, nemaju dovoljan broj igra i utakmice i tako dalje. Ali suma sumarum, dakle, prijavljeno je bilo 35 ekipa. Imali smo problem da smo morali da otkazujemo prijave ekipa jer su dolazile nakon predviđenog roka. Bilo bi sigurno i više. I sa ta dva otkazivanja imamo, znači, u žrijeb se ušlo sa 33 ekipe. Radi lakšeg praćenja smo to podijelili u 4 grupe. U prvoj grupi A imamo... Sad pričamo o onom žrijebu. Da, pričamo o žrijebu. U srijedu naveče je bio žrijeb, danas je već petak. Hoćemo li onda dok vi pričate da pustimo i grafiku? Možemo pustiti grafiku, da gledalci naši vide presek svih tih ekipa, ko se sa kim sastaje. Dakle, u prvoj grupi, u grupi A imamo situaciju da imamo jednu utakmicu baraža. Dakle, pošto imamo 33 ekipe, a 32 je za idealan broj za nokaut sistem šestine finala, onda smo morali jednu ekipu da odigra jednu utakmicu pa da se kvalifikuje kasnije u šestinu finala. Tako da tu u grupi A imamo tu jednu baražnu utakmicu i onda, znači, to je prvi par između ekipa Sajo Bao i Ebu Bekr Barakovce. Pobjednik te utakmice igraće sa ekipom Požege u prvom paru šestnestine finala. Sljedeći par je ekipa Emra i ekipa iz Duge Poljane, Jagnjeće pečenje kod Benka. Zatim imamo par Moje Jukovače i Mladih SPP-a. I posljednji par u ovoj grupi su ekipe Omladinaca i Hrvačkog kluba Bečko, koji nam dolazi iz Sarajeva. Dakle, to je grupa A i tu jedino imamo devet ekipa. U svim ostalim imamo po osam ekipa. U grupi B
imamo prvu utakmicu između Jedinstva iz Tutina sa Mejdanom, zatim 17 Zlatnih koja nam također dolazi iz Bosne i Hercegovine i igra protiv Mežlisa Novog Pazara. Zatim imamo Emanet iz Sjenice, igra sa Mešihatom Islamske zajednice u Srbiji. I posljednji par u ovoj grupi je par između ekipa Dubovo i Oaza. Idemo na grupu C. Grupa C prvi... Ali samo da mogu nešto da konstatujem gledajući ovo. Znači, sjajna vam je grafika. Ja sam zato rekla da ste vi alfa i omega. Grafika koju ste uradili je sjajna. A dobro, ovo je ovaj, sam Hadži je sinoć bio ovdje na izvlačenju, tek sinoć, tačnije je bio ovdje na izvlačenju i kaže za ovih 70 godina koliko je u sportu ovo prvi put vidi. Uradili smo, razmišljali smo kako da uradimo taj žrijeb. Dobro. Većina ekipa nisu odavde iz Novog Pazara. Da im maltretiramo da dolaze ovdje predstavnici, da radimo žrijeb, klasični žrijeb sa kuglicama, sa loplicama i to. Odlučio smo da to bude elektronski žrijeb gdje će se onaj točak kojeg ste vidjeli prije na grafici zavrtiti i izabrati određenu ekipu. A on se završio u srijedu naveče, jel, kad je obavljen jeste, žrijeb. On bio na žrijebu, jeste. Je li bilo poslije toga, nakon što je obavljen žrijeb, je li bilo nekih negodovanja? Kako će... Pa nije zvanično još, ali gunđanje uvijek imate nevernih toma koji kažu što ovako, što nije onako, ovo je naštelovano, ali... A je li išto naštelovano? Ma nije tamo posla, znači ovaj turnir je osmišljen da bude u duhu kakav je i Muftija rahmetli život proveo i živio i fair, korektno, borba i to je to. Znači, nikakve štelovanja, nikakve protekcije, rekli imamo ekipa. Rekli ste već, neko će reći moja Jukovača, jel? Pa ja rekao moja Jukovača zato što dolazim odatle. Evo, da sam htio da štelujem, štelovo bi moju Jukovaču da ne padne tu sa nekim vrlo jakim ekipama, nego bih negdje ovamo sa ovim, jer su spiskovi kod mene, tako da znam tačno koja je ekipa, koliko jaka. Ali to je neka druga priča. Svaki sportista iole uvijek ima taj neki u sebi, što baš ja, što baš mene i tako dalje. Ali ja hoću da kažem, evo, ako mi, ja ću na ti da pređem, mi smo kolege, svakako Ifeta, evo, 10 godina radimo zajedno i dobro i zlo, možemo slobodno reći da smo i prolazili. Ali hoću da kažem, evo ti si, svi ste vi, svi smo i mi nekako koji smo došli nekud sa strane, prosto kad živite u takvom jednom ambijentu, u toj jednoj sredini, evo, ti si i Efendija i vodio si i džemat i dan danas, vodiš džemat, ljudi ti vjeruju prosto, naučen si tako, tvoj život je tako, ti svoju djecu odgajaš na taj način kako si ti učio, a učio si prosto kroz ovu zajednicu također djelujući tako između ostalog. Evo imali smo prije neki dan i 30 godina od osnivanja Mešiheta i baš sinoć nešto razmišljam, poklopilo se da sam baš tada i ja i upisao medresu te 93. godine. I tu sam u svim tim našim institucijama od toga vremena. Dakle, vi kad je Muftija Rahmetli došao, počeo sve to što je počeo, svo vrijeme sam bio tu. I kao imam, i kasnije u Glas Islama, i evo i ovdje na Sandžak televiziji. Tako da sam kroz sve to prolazili zajedno. A ono što je i Hadžija na žrijebu kazao, zaista je Rahmetli Muftija volio fudbal. Imali smo redovne termine, mi kao i Efendije, ali i sa njim. Sa Efendijama smo imali, ja mislim, 10 godina redovan termin, po 3-4 ekipe dolazilo sa sabah namaza srijedom i subotom. Znači, to je baš dug period i tako smo se družili, jačali odnose i tako dalje. I zaista je Muftija voleo fudbal i razmišljali smo na kakav način da nešto pokrenemo. Ovo je samo početak, nadam se, sa njegovim imenom, ono što smo mi mogli da uradimo. Očekujem da mnogi uzmu primjer naš, da počnu sa imenovanjem i ulica, i škola, i nekih drugih manifestacija.
Tako da, eto, poziv svima onima koji su volili muftiju da svaka uzme učešće u onome što smatra da može organizovati i napraviti u njegovu čast. I svako da bude koje god u mogućnosti, a ljudi će ipak da odvoje vrijeme, jer ovo je u čast jednog velikana, znači da budu s nama u subotu i nedjelju, u Pendrecu. Pa nadam se. Ulaz je otvoren, jel tako? Ulaz je otvoren, besplatan za svakoga. Pozvali smo veliki broj i uglednih ljudi da prisustuju, da uveličuju tu našu manifestaciju. Planirali smo otvaranje sutra u 10 sati. Sam čin otvaranja je zamišljen tako da svaka ekipa dođe sa svojim igračima, mada je to malo nezgodno i teško izvodljivo jer ljudi rade, subota je ipak. Svoje vrijeme su prilagodili satnici odigravanja svojih utakmica, ali potrudit će se da dođu u što većem broju igrači svih tih ekipa kako bi poneli svoj transparent koji će nositi nazivom svoje ekipe. Biće i obraćanje zvaničnika, nas iz organizacionog odbora i tako dalje. A od 11 već kreće prva utakmica i ta jedna, kažem, borba za Barašu i ulazak u 16. finala. I svakako treba da skrenemo pažnju, evo prije nego pređemo do koje smo došli, na C grupu. Da skrenemo pažnju, da bude fair, korektno i sa tribina. Znači bez loših riječi, bez neprimjerenih povika. Mi, Sandžaklije, posebno smo poznati po svojem temperamentu. I ja imam običaj da kažem da ne znaš ko je kakav čovjek dok ne budeš igrao fudbal sa njim. Tek tu vidiš ko je ljut, ko je miran, ko voli da podvikne, ko voli da zagalami i tako dalje. Tu jednostavno teško je kontrolisati emocije. I ja donekle mogu da razumem sve iskre i varnice na terenu, ali moramo imati na umu da, kao što rekao na početku, dakle ovaj turnir nije zamišljen kao borba za titulu, za medalju, za novčanu nagradu, već je ovo memorijalni turnir posvećen našem rahmetli mufti, jer je on volio fudbal i htjeli smo da mu se na ovaj način odužimo. Tako da pozivam sve učesnike da na ovom turniru da zaista borba bude fair i korektna. Normalno, ne možeš igrati mlako, to je fudbal. Ali jednostavno, i ukoliko dođe do nekih situacija koje ne želimo ni mi, a ni oni kao igrači, da imaju sabura i razumijevanje i da se pokažemo u jednom lijepom svetlu, pogotovo protiv ekipa koje nam budu dolazile sa strane. Jer imao sam, pošto sam ja bio kontakt osoba za prijavljivanje ekipa, i zove me jedan predstavnik ekipe iz Bosne i Hercegovine i kaže: za mene su Sandžaklije najbolji ljudi na svijetu. Rekao, nadam se da ćemo to očekivanje da opravdamo. Ne, kaže, to nije očekivanje, to je konstatacija. Rekao, jeste, druže, ali vi, rekao, niste igrali fudbal sa Sandžaklijama. Tako da, evo, ovom prilikom pozivam zaista sve učesnike, pogotovo naše domaće ovdje, da sa onim koji budu igrali sa ekipama sa strane, da i tu pokažemo jednu vrstu gostoprimstva, da ne bi bilo nekih incidenata, ne daj Bože. I da naglasimo, velika je podrška bila onih koji su na čelu hale dvorane Pendik. Znači tu ste imali također veliku podršku, da. To mi je bilo... Da, evo upravo smo bili na te neke pripreme u hali Pendik i juče izašli su nam stvarno u susret, sve što smo tražili, sve nam je dozvoljeno, čak što više i ono što smo prvi put rekli, pa smo se onda skontali da nam treba još nešto dodatno, uvijek su bili tu da nam izađu stvarno u susret i ovom prilikom im se zahvaljujemo u ime organizacionog odbora i nadam se da će i sutra sve to proteći u najljepšem mogućem red. Što se tiče sigurnosti, što se tiče medicinske pomoći, jeste i o tome vodili računa? Jesmo, normalno, ovo je ozbiljan turnir i svemu tome se mora povesti računa. Dakle, objavili smo, pozvali smo i SUP i obavijestili ga o organizovanju toga našega skupa.
Malo su nezgodno mi bilo, nije mi bilo jasno zbog čega su tražili baš ko sve igra, odakle će sve im ekipe, ali vjerojatno tu imaju svoj njihov protokol i to je sad manje više nebitno. Uglavnom, Supio bi obaviješten, imat će patrola koja će biti dežurna, da ne daj Bože ne dođe do nekakvih incidenata. Također smo pozvali i doktora koji će biti prisutan tu svo vrijeme, ukoliko ne daj Bože bude nekakvih povreda da može da interveniše. E, hoćemo li sad na C? Može. Znači, što se tiče grupe C, u grupi C imamo prvi par između ekipa Market Dženita i Građevinaca. Sljedeći par dolazi nam iz Ribarića, prva ekipa u tom paru, dakle Ribariće i Komaran, ekipa iz Komarana. Zatim sljedeći par je ekipa između ekipa Elektrokašo i Novopazarske Banje, a posljednji par u ovoj grupi su ekipe Uni, dakle Univerzitet internacionalni i Miran San iz Ribarića, peletara proizvodnja peleta Miran San. To je što se tiče grupe C. Valjda napomenuti da se ovdje ukrštuju grupa A i grupa C, dakle u kasnijem takmičenju. Idemo na grupu D. Grupa D, prva utakmica je utakmica između ekipa Palestine i SPP Prijepolje. Ovdje ova grupa uglavnom su SPP, eto, interesantno da se baš tako potrfilo na žrijebu. Dakle, sljedeća utakmica je utakmica između ekipa iz SPP-a i Sjenice i ekipe Bedra. Zatim ponovo Apoteka Ciljević i Budućnost i na kraju opet SPP, Novi Pazar i ekipa Holsen. Dakle, to su 33 ekipe podijeljene u 4 grupe gdje će se igrati na ispadanje. Dakle, pobjednik ide dalje, onaj ko izgubi, nažalost, neće moći više da učestvuje. Prilikom pokretanja ovog projekta, lično ja sam bio za tu opciju da ukoliko budemo mogli sve te ekipe da nekako podijelimo u grupe, da igramo grupni sistem. Dakle, da imamo više utakmica, jer malo je, znate kako, nije baš lijepo dođeti ekipa iz Bosne i Hercegovine ili kao što se bilo prijavila ekipa iz Vojvodine, da odigra samo jednu utakmicu, to je 20 minuta i ako ispadne da ide kući. Tako da, ali nažalost, zbog velikog broja prijavljenih ekipa nismo bili u mogućnosti da napravimo grupno takmičenje, već smo morali ovako na ovaj način, jer i ovako ima 32 utakmice ukupno na ovom turniru. Ali znajući i organizatori, znajući sve, dakle, i ako ispadnu, naravno, ništa mi ne predviđamo, ali bilo što da se desi, vi ste odlični organizatori, znači vi ste dobri domaćini. Mi smo, evo, prije neko večer imali jedan veliki ovdje događaj, također se pokazali kao dobri domaćini. Prosto, pričamo sad, znači, organizator je Mufti fundacija, porodica Rahmeta Muftije, i za sve su se potrudili da bude u najboljem redu. Tako je, dakle, kao što rekao, osim tih nekih malih sitnica koje, eto, da kažem, za nekoga su sitnice, ali i za samog organizatora je to ozbiljan projekat. Recimo, dobit će svi učesnici po majicu sa likom i natpisom memorialni turnir i likom Muftije Zukorlića. Kad to podijelite i stavite na Digitron 33 ekipe po 10 majici, znači, to ispada ogroman broj majici za organizatora, a nekome možda ta majica, još pogotovo što planiramo da podijelimo neku količinu majici i publici i tako dalje. Znači, to je samo jedan u nizu od onoga što je Mufti fundacija izdvojila za ovaj turnir. Tu su naravno pehari koje smo zaista tražili, čak što više i van naših granica smo pokušavali da obezbedimo što veći, lepši i bolji pehar, i zaista vidjet će gledaoci i učesnici, to su nagrade prva liga. Tako sve da, onako djeluje svjetski, pazite mi. Pa trudili smo se, zaista smo trudili da to bude na nivou života našeg rahmetli Mufti, onako kako je on držao do sebe, kako je on podizao ugled ovome narodu i da zaista, znači, to bude na najviši mogući nivo što može.
Da nismo našto zaboravili? Pa ništa, jedino da pozovem još gledalce Bujrunte sutra ujutru u 10 sati svi u hali Pendik. Jeste, otvorenje u? U 10 sati otvaranje. Prva utakmica je u 11 časova. Da, nakon otvorenja, onda u nedjelju je svečano zatvaranje? U nedjelju su zatvaranje, tako je. Planirano je, ukoliko budemo mogli da ispoštujemo satnicu, ali to se u futbolu nikad ne znam, penali, tako dalje. Planirano je da finale bude u 21 sat u nedjelju. U nedjelju. Eto, dali smo sve informacije. Svakako mi ćemo i obavještavati još i biti stalno samo u... Da, bit će uživo prenošeno i na Sandžak televiziji i otvaranje i zatvaranje, odnosno finalna utakmica, ali i bit će stream na Facebook stranici Rahmetli Muftije, tako da svi oni ko bude želio da gleda sve to može gledati uživo. I od svoje kuće. I od svoje kuće. Tako je, ali eto, ništa nema ljepše nego kad smo zajedno. Da, znači potrebno nam je i bitno nam je da što veći broj ljudi dođe u samoj hali Pendik, da jednostavno uveliča ovu manifestaciju. Kako da ne? Hvala lijepa, Ifete, što si odvojio vrijeme. Hvala vam. Hvala za sav ovaj trud koji si uložio. Nema na čemu, zaslužio je to Rahmetli Muftija da koliko ko može vraćamo onako kako možemo. Tako je, hvala lijepa. Nema na čemu, hvala vam. Ostanite s nama, poštovani gledatelji, kako kaže moj kolega Ifet iz organizacionog odbora, turnira u malom fudbalu posvećenog Rahmetli akademiku Muftiji Muamiru Zukorliću, zaslužio je Muftija da mu vraćamo koliko ko može i kako ko može. Dođite dakle da svi skupa budemo u subotu i nedjelju, u subotu od 10 sati kad je predviđeno otvaranje, a svakako u subotu u 11 sati, sat nakon otvaranja, je i prva utakmica. Ostanite s nama i dalje smo u Sandžačkom jutru Sandžak televizije. I stigli smo polako do kraja našeg druženja. Vikend je pred nama. Lijepo odmorite. Pripremite se za narednu sedmicu. Dosta je bilo i od ove. A mi još da zahvalimo našim sponsorima. Samo nam je šta je Emocommerce Dimitrija Tucovića bez broja 063-859-1791. Salonu Ljepote Stil Veljka Vlahovića bez broja Novi Pazar. Telefon je 063-892-0966. Ako da vas napomenem da sve ono što ste pratili tokom sedmice možete da vidite u repriznom dijelu sutra i u nedjelju, dakle u onim terminima kad kreće jutarnji od 8 sati, a danas redovna repriza u poslijepodnevnim satima. Hvala vam lijepa, assalamu alaikum, da ste živi, zdravi i doviđenja.